Već godinama gledamo političke igrarije SNSD-a. Izglasavanjem odluka, za koje su i oni znali da ih nikada neće sprovesti, u dijelo doveli su i Narodnu skupštinu Republike Srpske i poslanike na nivo statista, poručio je Milan Miličević, predsjednik SDS-a. Ponovo je na sceni promjena mišljenja vladajuće većine nakon što je Milanović dao nove instrukcije Dodiku. Za razliku od njih, SDS ima jasnu političku viziju stabilne i jake Republike Srpske i od toga ne odustaje. I to je uvijek bila Dejtonska Republika Srpska, uz vraćanje nasilno oduzetih nadležnosti kroz institucionalnu borbu. To je sigurnost sa kojom se ne smijemo igrati i mijenjati politički kurs od danas do sutra, ističe Miličević.